Poslanik Demokratske stranke i zamenik predsjednika poslaničke grupe te stranke u Skupštini Srbije, Balša Božović, na konferenciji za novinare koja je održana u Skupštini Srbije, naglasio je da u svetu danas postoje samo dva čoveka, predsjednik Srbije Vučić i turski predsjednik Erdogan, koji se boje onih koji drugačije misle. Ono što se dešavalo i što smo imali prilike da vidimo da se dešavalo u Turskoj, zatvaranje medija, zatvaranje onih koji drugačije misle, više desetina hiljada onih koji su iznosili drugačije stavove u odnosu na predsjednika Turske, bili su prognani, bili su zatvarani, šikanirani, otpuštani. Nešto blaži scenario se dešava u Srbiji, ali je to početak koji će se završiti isto kao i u Turskoj. Poslednji lokalni mediji koji preživljavaju torturu Aleksandra Vučića i ovog režima dešavaju se iz prostog razloga što režim ne može da istrpi kritiku ni na lokalnim medijima koji ne samo da se ne vide u celoj Republici, ne samo da nemaju toliko širok auditorijum, već nemaju ni osnovnih sredstava za finansiranje s obzirom da nisu opozicioni, već su isključivo neutralni mediji. Danas ne postoji ni jedan opozicioni medij u Srbiji, postoji isključivo nekoliko neutralnih medija od ovih lokalnih koje smo imali prilike da pomenemo, što pisanih, što lokalnih televizija, jedna od poslednjih koja trpi ovaj pritisak jeste KTV Zrenjaninska televizija. Božević je istakao da pritiscima raznih vrsta na KTV televiziju vlast pokušava da uguši poslednje zrno slobode koje je ostalo da živi u Srbiji. Aleksandru Vučiću na neki način smeta sve od lokalnih medija do republičkih medija, do kablovskih medija, do svega onoga što na neki način građani makar preko interneta mogu da dođu. Ovo je poslednji pritisak koji smo videli i naravno ponavljam da sam imao prilike nekoliko puta da gostujem na KTV televiziji u Zrenjaninu. Nikada ni jedna tema, barem kada sam ja bio prisutan, nije bila opoziciona. Tamo su dolazili i naprednjaci, tamo su dolazili i predstavnici stranaka vlasti, i radikali, i mnogi drugi, naravno, i neke opozicione stranke. Balša Božović je naglasio da nije u pitanju opozicioni mediji, već je KTV televizija profesionalan, neutralan i objektivan medij koji se bori da opstane u sadašnjim uslovima. Naravno, evo i to smeta režimu Aleksandra Vučića koji ne trpi apsolutno nijednu reč koja je izgovorena protiv onoga što radi danas Srpska napredna stranka, protiv onoga što radi vlada Republike Srbije i što rade naravno ministri vlade Republike Srbije. Ono što je za nas veoma važno jeste da ćemo se boriti da sloboda u Srbiji se ne ugasi, borit ćemo se da se ovakve stvari ne dešavaju, pokušat ćemo na kraju telima da branimo one koji oni fizički ugrožavaju, ne bili ugasili svako drugačije mišljenje danas u zemlji. Narodni poslanik Demokratske stranke Balša Božović uporno ukazuje još od 2015. godine na stalni pritisak aktuelne vlasti na slobodu govora, slobodu medija i optužuje nosioce vlasti za zastrašivanje građana kao i na nepravde koje su u proteklim godinama nanete građanima u Srbiji.